Na ovaj trenutak u distriktu se čekalo već nekoliko godina. Svečanim puštanjem u rad nove lučke dizalice nosivosti 27 tona skoro je okončana realizacija velikog projekta revitalizacije Brčanske luke. Rađena je u tri faze, finansirana kreditom Europske banke za obnovu i razvoj u iznosu od 10 miliona evra, od čega su 3 miliona grant, poklon sredstva kojima je i nabavljena i montirana nova lučka dizalica. Ovo je važan projekat za distrikt Bosne i Hercegovine i želja nam je bila da vratimo ekonomski značaj Luci Brčko, rekao je na ceremoniji ambasador John Sattler, šef delegacije Europske unije i specijalni predstavnik Europske unije u Bosni i Hercegovini. Tu se nećemo naravno ni zaustaviti. Naime, u planu je još jedan projekat koji bi uskoro trebao da počne. Riječ je o projektu deminiranja desne obale rijeke Save u cijeloj dužini od Gradiške ovdje do Brčkog. Vrijednost projekta deminiranja je 8 miliona eura. Trenutno smo u fazi ratifikacije svih potrebnih sporazuma. Samo deminiranje, aktivnosti deminiranja također bi trebalo vrlo brzo da To će biti još jedan dodatni podsticaj za sve one prilike u okviru Luke Brčko i očekujemo u narednim godinama povećanje prometa od 25%, rekao je Sattler. Svečanom puštanju u rad lučke dizalice prisustvovao je i supervizor za Brčko Jonathan Menuti, koji je u svom obraćanju rekao da je napravljen važan korak da Brčko ponovo postane bitno privredno središte. Luka je na važnoj prometnoj tački i ovim putem kojim Luka Brčko ide, dosjeći će svoj puni potencijal i u punom kapacitetu služit će privredi distrikta i cijeloj Bosni i Hercegovini, rekao je supervizor. Ovo ima posebno značenje jer prevazilazi vrijednost projekta, zato što na neki način integriše ovaj prostor kako ekonomski, tako i politički, rekao je gradonačelnik Brčkog distrikta Zijad Nišić na svečanoj ceremoniji. Za ovaj projekat su vezani interesi ne samo Brčkog distrikta, nego Federacije Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i cijelog regiona. Ovo je bio velik posao koji je trajao nekoliko godina. Ukupna vrijednost ovog projekta je 10 miliona eura i mislim jedan od najznačajnijih projekata koji se desio ne samo u Brčkom distriktu, nego u sjeveroistočnoj Bosni, pa možda i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Direktorica Kancelarije Evropske banke za obnovu i razvoj za Bosnu i Hercegovinu Manuela Nusel se zahvalila svima koji su bili uključeni u revitalizaciju Luke Brčko i naglasila da se očekuju velike i značajne promjene u smislu ekonomskih aspekata, proširenja poslovanja i poslovnih prilika. But we are also supporting... Istovremeno evo radimo i na unapređenju projekta, na projektu unapređenja vodosnabdijevanja na području distrikta gdje bi trebali da osiguramo bolju kvalitetu, unapređenje same vodovodne mreže i drugih aspekata jeli, koji će omogućiti adekvatnu uslugu za građane samog distrikta. Dakle, ovdje nije riječ samo naravno o uslugama, već tu je naravno i ovaj zeleni aspekt ekološke prihvatljivosti i njegove održivosti. Green Cities Action Plan we are developing. Današnji dan istorijski je za Luku Brčko, istakao je i njen direktor Perica Josić. Završili smo jedan iznimno važan projekat financiran od strane Europske banke za obnovu i razvoj. Moram da kažem da je ovo po meni povijesni dan za Luku Brčko, jer ozbiljnijeg ulaganja nije bilo unazad 50 godina. U sklopu ovog projekta izgrađena je nova pruga, novi pristupni put, a izgrađen je i plato. Luka Brčko sprema se i za projekat solarne elektrane snage 1 megavata, što bi bio značajan doprinos energetskoj samostalnosti ovog javnog preduzeća, rekao je Josić. Svečano opuštanje u rad lučke dizalice organizovano je u okviru obilježavanja 24. godišnjice Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine.